Vučić Danilović, duel Valjevaka, Pavićević bi tu trebao da bude u prednosti, evo Kalezića, Kalezić, udarac i vodi Titograd 1-0. Vodi Titograd 1-0, igra se 8. minut i domaći tim je primio gol nakon kontranapada. Dobar je centar šut Kalezića, velika je prilika za Babić i kakva pobeda sa 1-1. Cep. Lopta Kalezića lijevom nogom i Ljuj Đuraj nije uspio da je ugura u gol. Kalezić ušao je u kazani prostor. Kalezić šutiraće na Vaško brani. Drink and love's a drug. Oh, now I think of